Zdravo svima, moje ime je Nikolina Garača i radim kao lokalna koordinatorica YES programa u American Councils for International Education Bosna i Hercegovina u kancelariji u Banja Luci. U ovom dijelu pričat ćemo o porodicama domaćinima kao aspektu YES programa razmjene srednjoškolaca kojeg finansira vlada Sjedinjenih Američkih Država. Porodice domaćini, odnosno domaćinske porodice, su volonteri. Oni ne dobijaju novac za učestvovanje u ovom programu i mogu biti bilo koje vjere, rase ili etničkog porijekla. Porodice domaćini mogu se baviti raznim profesijama ili mogu biti penzioneri. Tako se dešava da i osobe koje žive same uzmu sebi učenike na razmjeni. Učenici na YES programu ne mogu birati mjesto gdje će biti smješteni, niti mogu birati svoju porodicu domaćina, što je važno znati. Većina porodica domaćina živi u malim zajednicama širom Amerike, a često i u ruralnim sredinama. Za pronalazak, odabir, provjeru i odobravanje porodica domaćina zadužene su organizacije za pronalazak smještaja, odnosno placement organizacije koje su naši partneri u SAD-u. Tako porodice domaćini prije svega moraju popuniti aplikaciju za učešće u YES programu, potom proći kroz provjeru dosijeja u policiji, takozvani background check, pa proći kroz provjeru pogodnosti svog doma da kod sebe prime učenike na razmjeni i moraju obezbijediti preporuke svojih poznanika, koji su često njihove komšije ili dobri prijatelji. Porodice domaćine ne moraju biti imućni, ali njihov dom i oni sami treba da budu spremni i sposobni da učeniku obezbijede pristojan život u kući tokom školske godine. Tako organizacije za pronalazak smještaja se trude da spoje učenike i host porodice, odnosno porodice domaćine, po njihovim interesovanjima, što ne uspijeva uvijek u potpunosti. Zbog toga od vas tražimo da budete iskreni kada budete popunjavali svoju prijavu za YES, naročito u dijelu gdje opisujete svoja interesovanja. Dakle, pišite o stvarnim interesovanjima, da se ne bi kasnije dogodilo da vam organizacija za pronalazak smještaja nađe porodicu koja će očekivati da vi imate interesovanja koje ste naveli u prijavi, a vi ih možda nemate. Evo ovdje imamo jednu sliku, primjer našeg YES učenika Muhameda Lakića sa desne strane koji je bio na razmjeni na YES programu 2019-2020. godini sa njegovom porodicom domaćinom. To je porodica koja je porodica domaćin i prijašnjih godina bila i koja nastavlja da bude porodica domaćin. A evo Muhamed je uspio da sa njima ostvari veoma čvrstu vezu, da se povežu, da budu bliski tokom njegove razmjene. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi sa YES programom ili porodicama domaćinima u YES programu, slobodno nam se javite putem navedenih kontakt informacija. Hvala na pažnji.